Ministar odbrane Nebojša Stefanović razgovarao je danas uoči sutrašnjeg svečanog otvaranja sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2021. sa ministrom nacionalne odbrane i veterana otadžbine Republike Angole, generalom vojske Joao Ernestom dos Santosom. Ministar Stefanović zahvalio se ovom prilikom Angoli na principijelnoj podršci teritorijalnom integritetu i suverenitetu Republike Srbije, podsjećajući da dve zemlje već više decenija spajaju ne samo saradnja, već i tradicionalno prijateljski odnosi uprkos udaljenosti. Stefanović je istakao da je saradnja u oblasti odbrane dobra, kao i da postoje mogućnosti njenog unapređenja, posebno u oblasti vojno-ekonomske, vojno-tehničke i vojno-obrazovne saradnje. Ministar dos Santos se je zahvalio ministru Stefanoviću na srdačnom dočeku i izrazio opredeljenje za dalje jačanje saradnje, koje će, kako je ocenio, znatno uticati i na dalje jačanje sveukupnih bilateralnih odnosa dve prijateljske zemlje. Sagovornici su se saglasili da, imajući u vidu tradicionalno dobre i prijateljske odnose dve zemlje, postoji obostrani interes za dalje razvijanje kako saradnje u oblasti odbrane, tako i sveukupne saradnje dve države.